U susret novogodišnjim praznicima jaslice našeg vrtića posjetili su drugari iz muzičke škole i upriličili mini koncert za svoje male drugare. Iako je riječ o sasvim maloj djeci, za svaku pohvalu je to sa koliko pažnje su pratili koncert. Drugari, dobrodošli na koncert naših učenika. Danas ćemo vam predstaviti učenici na klaviru, harmonici i gitari. Kao i svake godine mi se trudimo da uspostavimo što bolju saradnju sa svim institucijama, pogotovo sa obrazovnim. Evo, kao što ste vidjeli, danas imali priliku da prisustvujete ovom lijepom novogodišnjem koncertu. Došli smo na ideju da pozovemo direktoricu muzičke škole Zeminu Čuturić, da dovede mališane koji su nekad bili naši polaznici, da prirede za naše najmlađe prigodan program. Kao što ste vidjeli, mališani su bili izuzetno dobri, poslušni, gledali su sa uživanjem kao i mi. U narednom periodu ono što slijedi jesu praznici, jeste dolazak Deda Mraza, dijeljenje paketića. Kako ćete sve to uspjeti? Pa da, mi već sutra imamo zakazano fotografisanje sa Deda Mrazom i naravno podijelit ćemo poklon paketića koje je ustanova i ove godine obezbijedila kao i svake godine do sada. Izradili smo čestitke za naše roditelje koji su inače partneri u svemu i zahvaljujemo se i njima na saradnji. Ove dane najviše volite? Da, da, jer su puni iznenađenja, radosti, veselja, muzika, sve je prisutno. Sve što ide u susret novogodišnjim praznicima prisutno je u našoj ustanovi. Puno pozdrava za sve građane i svima čestitamo srećnu novu 2023. godinu. Za najmlađe u našem gradu, najmlađi u vašoj školi, spremili su jedan, tako reći, koncert. Tako je, mi smo danas, znači, došli na poziv vrtića Eko Bajke da u njihovom programu novogodišnje svečanosti novogodišnjeg programa održimo jedan koncert naših učenika, tako da su djeca bila jako dobra, jako su fino to odsvirala, a ova mala dečica su imala dobru pažnju. Kako ste birali program i koliko je učenika danas učestvovalo? Program smo birali tako da bude na nivou dječice, da bude zanimljivo, jer su mala djeca u pitanju. Nastupilo je 14 učenika sa jednim duom. Znači, učenici su se predstavili sa tri instrumenta, klavir, harmonika i gitara. Ostalo je još malo do nove godine, a ono što vas očekuje na našem programu je mnoštvo priredbi koje se pripremaju u vrtićima i u školama.